الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان بأن الله يرى كلا لئن لم ينته سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد وقتنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول ما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا من يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Evo Allahu džellešanu dobrotom i njegovom dozvolom danas je još jedan hafiz, a to je Muammar Mudrizović, završio polaganje hifza pred Komisijom Islamske zajednice ovdje kod nas. I zaista mi u ovoj komisiji bilježimo iz dana u dan i iz mjeseca u mjesec dobre rezultate. Zadovoljstvo je bilo slušati ovog našeg vrsnog učenika i hafiza i inače radnika Islamske zajednice, jer je on ujedno i zamjenik direktora škole Kur'ana Časnoga i bio je imam u mnogobrojnim džamijama ovdje u Novom Pazaru. A evo sada baš odmah poslije mjeseca Ramazana, kada se Kur'an toliko puta proučio ovdje kod nas u našim mahalama, u našim gradovima i na našem Sandžaku, Allah džellešanuhu, molimo i ovom hatmom da nam se smiluje, da nas učvrsti na pravom putu, da nas pomogne da sačuva islam i muslimane i da se ovdje on obožava do sudnjega dana. Dakle, neka je hajrli Amaru ovaj uspjeh, neka mu je također Mubarek Olsun zajedno sa njegovom cijelom familijom, porodicom, a također neka je Mubarek Olsun islamskoj zajednici ovaj uspjeh, a onda će inša Allah ta'ala u doglednom vaktu biti i upriličeno uručenje hafizname, odnosno diplome koju će on inša Allah ta'ala ponijeti i nositi dok je živ. Evo, samo nekoliko dana nakon Mubarek mjeseca Ramazana, mjeseca Kur'ana i Kerima, mi u mjesecu Ševalu nastavljamo naše kur'anske aktivnosti. Kad kažem mi kao zajednica, mi kao islamska zajednica, mi kao škola Kur'ana, mi kao komisija za polaganje hifza Mešhed islamske zajednice. I eto, danas je Hafiz Amar Mudrizović završio i zadnje stranice Kur'ana i Kerima koje je preslušao pred komisijom za hifz Mešhed islamske zajednice. Hafiz Amar Mudrizović je svoj hifz okončao još 2012. godine. Imao sam tu čast biti njegov muhafiz. Svoj hifz je počeo još u mladim danima dok je bio učenik medrese kao muezin u Lejlek džami. Eto, moj muezin, da i to kažem. Jednostavno, eto, što bi rekli dijete, napajalo se sa izvora Kur'ana i Kerima. Svoj hifz je završio 2012. godine, kao što rekao. I od tad pa do ove godine Hafiz Amar Mudrizović je bio aktiviran na polju Kur'ana i u ramazanskim mukabelama i u klanjanju teravija s hatmom, a obnašao i funkciju imama, gdje je također imao kuransku aktivnost, to jest na sabah akšem jaciji bi učio hatmu, dakle Kur'an od početka do kraja. Dakle, radi se o jednom momku koji je zaista bio angažiran na polju kuranskih, da kažem, aktivnosti svo ovo vrijeme. I eto, danas je uz Allahovu dželšanu pomoć okončao svoj, da kažem, svoj hifz ili pak završio pred komisijom, a u narednim danima će ko Bog da i dobiti hafiznamu ili diplomu od predsjednika Mešhed muftije Mevlud Efendije Dudića.
Kao što rekao, mi kao zajednica nastavljamo družiti se sa Kur'an i Kerimom. Dakle, naša veza sa Kur'an i Kerimom nije vezana za mjesec Ramazan. Naravno, ona je intenzivirana u mjesecu Ramazanu, ali i posle mjeseca Ramazana nastavljamo družiti se sa Kur'an i Kerimom. Tako da ovih dana imamo i letnju školu Kur'ana koju mogu upisati. Dakle, svi oni koji žele iskoristiti ove dane, dakle ferija, letnje raspuste, odmore, da nešto nauči oni i njihova djeca. Tako da, eto, već je u toku, dakle, letnja škola Kur'ana i eto, pozivam da sve one koji su zakasnili upisati se, dakle, da to učine što prije kako bi se okoristili, dakle, u ovim letnim danima. Eto, za nas hvala Allahu Dželešanu, ne važe ovi odmori, dakle, ove ferije, jednostavno, naša veza sa Kur'an i Kerimom je hvala Allahu Dželešanu trajna u svim mjesecima u toku godine. Ja bih pozvao i ostale naše hafize, njih 30 koliko je preslušalo hivs pred svojim hafizima, da što prije podnesu zahtjev mešihatu, a mešihat će taj zahtjev uputiti, dakle, komisiji za polaganje hivza, i onda će ako Bog da u dogledno vrijeme planirati, dakle, svakom od tih kandidata pružiti adekvatan, dakle, ovaj termin za polaganje hivza. Svaki onaj koji je položio, odnosno preslušao hivz pred svojim hafizom, on zvanično nije stekao zvanje hafiza, zvanično sticanje hafiza bude tek nakon što presluša, dakle, cijeli Kur'an još jedan put pred komisijom za hivz mešijete islamske zajednice. Želim da mu barek lišem hafizu Amaru i njegovoj porodici, dakle, ovu jednu pobjedu, zaista je ovo pobjeda, i ako Bog da bude uvijek ustrajan, uvijek da se druži sa Kur'an i Kerimom i da bude uvijek pravi nosilac Allahove Dželešanu riječi i da on ima svoje, ako Bog da, hafize i svoje učenike na koje će, dakle, prenositi svoje znanje. Ja samo želim da se zahvalim prvenstveno i na prvom mjestu uzvišenom Allahu Dželešanu, gospodaru svih svjetova, što mi je dozvolio i poklonio ovaj sigurno jedan od većih poklona na ovom svijetu, a to je da sam uspio da završim hivz. Nakon toga želim da se zahvalim prvenstveno nakon Allahu Dželešanu, želim prvenstveno da se zahvalim našem mešihatu islamske zajednice u Srbiji, u kojem sam ja još od djetinjstva u suštini, znači ja sam u mešihatu pohađao i mekteb, nakon toga i medresu, i eto, islamski fakultet, i eto, mogu reći da prvenstveno zato što je Allah Dželešanu dozvolio posredstvom mešihata, ja sam Allah Dželešanu postigao ovo što sam postigao. Želim da se zahvalim svojim roditeljima, svim svojim prijateljima koji su bili uz mene uz ovo teško vrijeme. Naravno, i velika zahvala i velika čast i ide i komisiji koja je stvarno ovih 11 dana koliko sam preslišavao Kur'an ovdje pred njima, oni su dali od sebe izuzetno dosta truda i dosta vremena su izdvojili. Ali eto, hvala Allahu Dželešanu, kažem, nakon tih 11 dana uspio sam da okončam hivz. Još jednom kažem, najbitnija zahvala jeste uzvišenom Allahu Dželešanu, nakon toga našem mešihatu i nakon toga svojim roditeljima i komisiji koji su mi olakšali ovaj put. Eto, toliko. Od kakvog je značaja što je komisija ovdje, što da komisija ovdje postoji, što ne moraju naš hafiz ići do Bosne? Da, pa eto, ja sam onako pred svojim uvaženim hafizom, eto, i to sam spomenuo, zaboravio da spomenem, što je veoma bitno, i izvinjavam se. Također da se zahvalim svom hafizu Irfanu Efendi Maliću, koji je, eto, Allah Dželešanu mi je preko njega otvorio put hivza. Obzirom da sam ja završio hivz kod njega prije 5 godina, znači već je ovo sada, ja mislim, 5. godina kako sam hafiz, ja sam i tada već želio da pohađam, da idem u Sarajevo, da tamo polažem, ali su rekli da će se, ako bude inšallah, naša komisija osnovati, i sačekao sam da bude osnovana, i eto, hvala Dželešanu, zbog toga sam položio. Naravno da je veoma bitno, jer eto, mi hvala Dželešanu sada već ovdje u Sandžaku imamo preko 35 i čak možda do 40 hafiza, što je ogroman broj, zbog čega bi naši hafizi išli u Sarajevo da polažu, kada mi imamo izuzetno eminentne ljude koji su veoma visoko pozicionirani u znanju iz Kur'ana. Tako da sigurno da je to jedna veoma, veoma bitna stvar. Thank you.
Hvala vam svima. Hvala vam svima. Hvala vam svima. Hvala vam svima. Hvala vam svima.